Thank you.
סאונד של רות הקבוצה. Čestitke pripadaju i svim drugim djevojkama koje su tijekom sezone nosile dres državnih prvakinja iz grada na Dravi. Isto tako za članove stručnog stožera, naravno i liječnica, doktorica Senka Samardžić. Pehar za našu kapetanicu Izabelu Lojnu. Za oproštaj naša navijačka himna, to možemo svi zajedno. Yeah.